U Loparama je po sedmi put održana konferencija beba. Prisustvovalo je više od 50 beba koje su rođene od 1. juna 2022. do 16. juna 2023. godine. Predsjednica ovogodišnje konferencije u Loparama je najmlađa učesnica manifestacije Nataša Lukić, beba rođena 16. juna 2023. godine. Potpredsjednica ovogodišnje konferencije postala je Valentina Jović kao najstarija beba rođena 13. juna 2022. godine. U Loparama je ovogodišnja manifestacija konferencija beba održana u porti crkve pokrova Presvete Bogorodice. Roditelji su u velikom broju prisustvovali ovoj manifestaciji i imaju samo riječ hvale za organizaciju. Imam dvije ćerke, Tijanu i Tamaru. Pa lijepo je ovdje naše malo mjesto, nemamo takvih nekih baš dešavanja, baš za malu djecu. Ima ovako nešto kad je ljeto i to sve. Majka sam dvoje djece, imam dječaka koji će uskoro napuniti 4 godine i djevojčicu koju je baš danas rođena. Znači kao jedan vid podrške roditeljima, a i svakako da uljepša naš grad ovaj jedan dan kad smo okruženi djecom. Za ovu manifestaciju organizovan je prigodan program i nagradna igra, za svu djecu su obezbijeđeni poklon paketi. Organizator i Opštinska uprava Lopara je u saradnji sa Ministarstvom porodice, omladine i sporta. Ja sam roditelj i prije mjesec dana sam dobio treću kćerku. Veoma značajan ovaj dan i ovaj događaj i za našu ovdje crkvenu zajednicu u Loparama. Samim tim crkva kao stup društva vrijednuje vrijednosti porodice. Skupština opštine Lopara donijela odluku koja izdvaja za sva natalitet za svako novorođeno dijete u zavisnosti od da li je jedan ili dva roditelja zaposleni, nezaposleni, ali svako dijete ima određena sredstva koja se izdvajaju, tako da ćemo nastaviti da se trudimo da i u narednom periodu još više obezbijemo sredstava za ovakve mališane. Opština Lopare za pronatalitetnu politiku iz budžeta izdvaja 30.000 maraka.